Iako je trajala svega 20 minuta, i danas burna sjednica Skupštine. Na dnevnom redu bile su izmjene zakona o obaveznom socijalnom osiguranju kojima se smanjuju doprinosi za PIO, te izmjene zakona o povećanju PDV-a u turizmu i akciza na mirna vina. Vladajuća većina i danas ih je podržala. O zakonima koje je vratio predsjednik države Jakov Milatović, poslanici nije su mogli ponovo da raspravljaju, ali se zato oštra rasprava vodila između opozicije i potpredsjednice parlamenta Zdenke Popović. Oni su tražili proceduru, a ona im je nije dozvolila, tvrdeći da nije prekršen poslovnik. Ako želite da pričate o zakonima koje danas trebamo da ponovo glasamo, ne mogu da vam dam proceduru zbog toga što danas ne možemo o tome da pričamo, danas samo glasamo o tome. Nemojte, molim vas, ovdje najveći opozicioni poslanički klub da nas da uskratite da u jedan minut kaže to što ima po pitanju o načina na koji su ovi zakoni stavljeni u proceduru. Moram poštovati poslovnik. Ja mislim da sam i u prethodnim sazivima negdje bila blagonaklona i dozvoljavala negdje kršenje procedure. Ja zaista više neću to da dozvolim. Vi imate svakako pravo na preskonferenciju. Ja još jednom pozivam kolege da ne izglasaju podizanje poreza našim građanima. Ne povećava se porez, opšta stopa ostaje na 21% i nemojte da nasjedajte. Ovo je bilo klasično kršenje procedure. Imamo po pravo na jedan minut. Uzeli ste mi vrijeme. Kolega Konatar, nemate pravo više na proceduru. Nakon što je većina glasala da Popović nije prekršila poslovnik, prešlo se na glasanje o zakonima koje je proteklo uz oštro negodovanje opozicije. Krenuli smo u glasanje. Tačka 2. Ponovo odlučivanje o zakonu o izmjenama i dopunama zakona o akcizama. Ono što nije su mogli na sjednici, poslanici DPS-a saopštili su na vanrednoj konferenciji za medije u holu Skupštine. Ostavljamo građanima da prosude o čemu se ovdje radi, za čije interese je neko uskratio poslanike da govore danas. Mi smo htjeli da uputimo jedan zaista iskren i oštar apel kolegama poslanicima da ne rade danas ono što su naumili, da ne omoguće još jedan za naš pojam možda i najjači, najbrutalniji udar na kućne budžete građana. Da je sasvim suprotno, tvrde premijer Milojko Spajić, njegov pokret Evropa Sad i Demokrate. Iako nije bio u sali dok se glasalo o vraćenim zakonima koji su potrebni za sprovođenje programa Evropa Sad 2, Spajić je ušao da se slika sa poslanicima i u selfie iz plenarne sale na mreži X poručio. Jači od opstrukcije antivladine koalicije. Crna Goro, čestitamo ti oktobarske prosječne zarade od 1000 eura i veće penzije već od januara 2025. Evropa Sad 2. Hvala parlamentarnoj većini na istrajnosti i podršci. Iz PES-a su osudili, kako su naveli, skandalozno ponašanje opozicije prema Popović, a Demokrate navode da je koalicija DPS-ura Jakov Milatović pokušala da opstrukcijom i brutalnim verbalnim nasiljem nad njihovom koleginicom zaustavi povećanje plata i penzija. Nakon ponovnog usvajanja, predsjednik države drugi put mora potpisati zakone za koje je i danas istakao da urušavaju povjerenje u penzioni sistem i ugrožavaju budućnost onih koji su cijeli svoj radni vijek posvetili ovoj zemlji.